Rak grlića materice skoro deceniju predstavlja ozbiljan javnozdravstveni problem u Srbiji. Svake godine se u našoj zemlji u proseku registruju 1244 novoobolele žene od raka grlića materice, dok 482 žene izgube život od ove vrste raka. Broj novoobolelih žena od karcinoma grlića materice na 100.000 stanovnika nešto je niži na Zlatiborskom okrugu u odnosu na Srbiju. Nacionalni program za sprovođenje skrininga na karcinom grlića materice u Domu zdravlja Užice započeo je u januaru 2014. godine, a u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Užice i Opšte bolnice Užice. Skrining znači organizovano pozivanje ciljne grupe žena koje su bez tegoba, kojima se radi taj PAPA test. Ciljna grupa žena za karcinom grlića materice jesu žene od 25 do 64 godine života, jer je to neki period života kada se karcinom grlića materice najčešće zapravo i javlja. Odziv žena u Užicu prve godine je oko 60%, gde je otkriveno 46 premalignih promena i jedan invazivni karcinom. Jedna od efikasnih mera prevencije je imunizacija protiv humanog papiloma virusa. Ova intervencija je isplativa, pogotovo u zemljama gde su resursi ograničeni. Učestalost HPV infekcije visoka, a obuhvat preventivnim pregledima nizak. Imunizacija ne isključuje potrebu za obnavljanjem preventivnih pregleda, budući da postojeće vakcine ne štite od svih tipova HPV. Važno je znati da se skoro svaki slučaj raka grlića materice može sprečiti. Dobro organizovani screening programi mogu da spreče i do 80% slučajeva raka grlića materice. Postoje rizikofaktori, kao i kod svake bolesti, kod karcinoma grlića materice. Ti rizikofaktori jesu rano stupanje u seksualne odnose, zatim niži socioekonomski uslovi, zatim veliki broj partnera. Sve to, naravno, treba imati u vidu i uz humani papiloma virus, koji jeste izazivač karcinoma grlića materice, treba voditi računa o svemu tome. Jedna od aktivnosti tokom Evropske nedelje prevencije raka grlića materice je i podela broševa Biser mudrosti. Broševi kao simbol prenošenja znanja tokom nedelje se dele ne samo ženama, već i svima koji podržavaju borbu protiv raka grlića materice. Do danas preko 1,5 miliona bisera mudrosti je distribuirano širom Evrope i oni su postali prepoznatljiv simbol ove kampanje.